Rashlađenje u tropskim danima većina Rumljana, ali i gostiju iz okolnih gradova, nalazi na gradskom bazenu. Kažu da tu nalaze dobro utočište od visokih temperatura i gradskog asfalta. Lepa rekreacija, lepo rashlađivanje, prijatna atmosfera i sve to. Lepše nego u stanu, svakom slučaju. Dolazim skoro svaki dan, sunčam sada, malo družim sa drugaricama i tako. Predivno je, prečisto, prelepo, uopšte mi ovo trebalo. Pa prije mi prosto se osjećam bolje, zdravije, sposobnije. Gradski bazen u Rumi ima adekvatnu ponudu, kako za odrasle, tako i za decu. Ono što spasilačkim ekipama predstavlja najveći problem jeste dolazak dece na bazen bez pratnje roditelja. I ovom prilikom apelujem da je to jedan od najbitnijih faktora da odradimo preventivno, da ta mala deca koja se nalaze u bazenu imaju pratnju, jer rekao sam i prethodni puta kad sam se obraćao da je ovo bazen za sport i rekreaciju, da se trudimo svima da izađemo u susret. Ovog leta na bazenu u Rumi zabeležen je bogat prateći program gde je organizovano nekoliko muzičkih manifestacija na samom bazenu. Mogu da se pohvalim da smo imali, da kažemo, i tri kulturno-muzičke manifestacije, Lapsus Band, Jovana Perišića i sad u nedelju Darka Lazića. Posećenost je bila i tu isto, da kažemo, na zavidnom nivou. Opština Ruma je uložila značajna sredstva za bolji izgled i rad bazena u ovoj sezoni, tako da se na kraju očekuje rekordan broj kupača. Svakako ovu sezonu možemo da istaknemo već sad kao uspešniju nego prošlogodišnju, zahvaljujući možda i boljim vremenskim prilikama, ali i samoj promociji bazena, jer ono što je primetno da dosta kupača i kako radnim danima, pogotovo vikendom i nedeljom najviše, dolazi iz drugih gradova. Sezona na rumskom gradskom bazenu traje do 15. septembra, a koliko će bazen biti na raspolaganju posetiocima zavisi će isključivo od vremenskih uslova.